Prezentacija arheološkog istraživanja nalazišta manastirište kod Majdana održana je u sali Narodne biblioteke Branislav Nušić u Novom Kneževcu. Novokneževčani i gosti sa strane su imali prilike da se upoznaju sa ostacima manastira kod Majdana iz 13. veka i da čuju u čemu je njegov značaj. U prezentaciji istraživanja lokaliteta učestvovao je i arheolog Zvonimir Reljković iz Subotice, koji je radio na iskopavanju nalazišta krajem 90. i početkom 2000. godina. Radilo se koliko se moglo, a to je ekipa, pa i crtači i svega i svačega. Međutim, mislim da smo dosta uradili. Dosta smo istražili, međutim, devastirano je dosta, tako da sad vidim da Evropska unija finansira, imaju novu kuću, to sam video. Sad će konzervacija da se radi, to je dobro. Tako da bit će to jedan lep centar i materijal je, arheološki materijal je samo u Kikindi, smešten, jer ja sam dobio dozvolu ministarstva da njima predam to, trebalo da ide u Sentu. Međutim, Senta u to vreme nije imala ni arheologa svog, a niti depoje, a ipak sigurnije tamo, u Kikindi. Naš sagovornik je naglasio da je nalazište manastirište jedno od najznačajnijih u Vojvodini kada je u pitanju srednji vek. I za Srbiju i za Vojvodinu je jako važan, sem Bača i Arače, kad se tiče srednjeg veka nema značajnijeg lokaliteta. To je sigurno. I za Kneževac, normalno, za opštinu i za sve. Ali imamo mi tamo Židovar, pa imamo oko Vršca još, ali to je preistorija. A srednji vek je u pitanju, to je Bač, Arača i Manastirova. Prema rečima rukovodioca projekta Nede Mirković Marić, ovo je peti događaj u okviru projekta Arheološko leto u Novom Kneževcu, koji je privukao pažnju kako Novokneževčana, tako i gostiju sa strane. Ona se u razgovoru svrnula i na rezultate koji su postignuti oko uređenja nalazišta manastirište kod Majdana. Ovo je peto veče arheološkog leta u Novom Kneževcu. Posvećeno je iskopavanjima obimnim, vrlo obimnim i dugotrajnim sistematskim iskopavanjima lokaliteta manastirište u Majdanu. Lokalitet je iskopan od 90. pa sve do 2015. godine sa ostacima nekoliko crkava velikom nekropolom, a u međuvremenu nakon završetka istraživanja u Majdanu je napravljen vizitorski centar i sad se radi na konzervaciji sa malom postavkom, sad se trenutno radi na konzervaciji arheoloških ostataka, tako da se nadamo da će u budućnosti moći i sam prostor da se poseti, da se uživa u arheološkom parku. Kako je na kraju zaključila naša sagovornica, za petak 23. avgusta planirano je održavanje posljednjeg predavanja koje se tiče prezentacije rezultata arheološkog kampa u Majdanu u kome su učestvovali novokneževački gimnazijalci. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaje reke Tise kod Novokneževca na današnji dan iznosi 164 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 27,2 stepena Celzijusa. Tokom sutrašnjeg dana u prepodnevnim časovima očekuje nas sunčano i toplo vreme, dok se popodne očekuje jaka kiša sa pljuskovima i grmljavinom. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 19,5 Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 32 stepena. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 22 km na čas, a pritisak će biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 66%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Nervoza, reumatski bolovi i glavobolja su mogući kod svih osjetljivih osoba. Neophodno je dodatna opreznost u saobraćaju.